A sa nama u nastavku i kako smo to najavili, predsjednik Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, Nermin Nikšić. Gospodine Nikšiću, dobar dan i hvala što govorite za Špicu. Dobar dan. Gospodine Nikšiću, koja su vaša očekivanja i da li su ona ispunjena nakon jutrošnjeg sastanka Osmorke i HDZ-a BiH? Pa mislim, to sam rekao i vrlo jasno na preskonferenciji, da upravo ono što sam i najavio i što su najavljivali svi učesnici današnjih razgovora se i ostvarilo. Moram reći da sam zadovoljan činjenicom da smo razgovarali o programu, da smo se dogovarali oko programskih načela, oko oblasti koje treba da obuhvati taj program od euroatlantskih integracija preko vladavine zakona i pravne države do ekonomsko-socijalnih reformi, da smo se zadržali i fokusirali na tome, potpuno svjesni da će doći vrijeme kad ću morati govoriti o raspodjeli pozicija i mandata, ali to uopšte nije bila tema. A to je, ako se vratimo samo malo unazad, model koji smo zagovarali kao trojka u Sarajevu, koji smo uspjeli prenijeti na ovih 8 političkih partija koji su potpisali sporazum, gdje također govorimo o programu, o programskim opredjeljenjima, o zadacima i programu rada vlade, a tek onda kad se usaglasimo oko toga možemo govoriti i o raspodjeli mandata. Ono što je također važno, važno je da smo danas utvrdili da vrlo vjerovatno ova grupacija ima potreban broj mandata da može konstituisati vlast na svim nivoima. Gospodine Nikšiću, smatrate li da će vlast biti formirana na državnom i entitetskom nivou u neko skorije vrijeme? Evo, gospodin Čović je rekao da bi vlast mogla biti formirana do decembra ove godine. Šta vi mislite o tome? Pa nije rečeno danas da je do decembra ove godine, nego do kraja godine. Do decembra bi trebalo da budu konstituisani parlament, koji bi onda imali zadatak da izaberu vlast. Ali svakako u najskorijem roku, najbržim rokovima, vrlo je važno da ćemo već u ovoj sedmici razmijeniti neke ideje oko programskih opredjeljenja, da bi u sljedećoj sedmici trebali da rade ekipe koje bi radile na programu, tako da ispoštujemo što je moguće više rokove koji su i zakonski rokovi, a i rokove koje mi želimo da ispoštujemo, to je da probamo konstituisati vlast što je moguće prije do nove godine. Da li je HDZ, gospodine Nikšiću, imao neke posebne uslove koje su postavili pred vas, pred Osmorku? Nije. A rekao je gospodin Čović, čini mi se da će pristupiti programskom rješavanju i uspostavljanju vlasti, a ako nekim stvarima ne bude moguće bilo postići dogovor, onda te stvari privremeno staviti po strani. Šta bi to moglo biti otežavajuća okolnost za saradnju sa HDZ-om? Da li možda izmjene izbornog zakona? Pa ne znam gdje smo našli otežavajuću okolnost u toj izjavi. Da ako nešto nije u redu, možemo ostaviti na strani, a da se dogovaramo koga. Ja smatram da je to olakšavajuća okolnost. Naravno da je poznato kako su naši stavovi kad je u pitanju izborni zakon, kako su stavovi HDZ-a, ali mi smo i funkcionišući u kantonu Sarajevo pokazali kako ideološki heterogene političke partije mogu raditi, sarađivati, dogovarati se i rješavati probleme i rješavati kad se oko nečega ne slažemo, tražiti rješenje i nalaziti rješenje. Dakle, ja smatram da je pitanje izbornog zakona nije pitanje samo HDZ, nego cijele Bosne i Hercegovine, da je vrlo važno za Bosnu i Hercegovinu. Uostalom, to je jedan od uslova na evropskom putu Bosne i Hercegovine. U konačnici imamo niz presuda Suda za ljudska prava u Strasburu koja moramo implementirati i primijeniti. Dakle, smatram da treba razgovarati o svemu, da ne postoje tabu teme, naravno, ni uslovljavati. Iz naših izjava i izjava gospodina Čovića je potpuno jasno da niko nikome bilo čime ne uslovljava. Bilo kakvo uslovljavanje, naravno, neće dovesti do kvalitetnih rješenja i neće stvoriti atmosferu koju želimo da stvorimo, a to je da pokažemo kako smo spremni promijeniti sistem i stanje u Bosni i Hercegovini. Hoće li na državnom nivou, gospodine Nikšiću, se moći uspostaviti vlast bez SNSD-a? Odnosno, da li će biti moguće zaobići SNSD? Naravno da je moguće. Rekao sam to bezbroj puta i ne treba tu neka pretjerano zaključivanje. Dakle, matematika dopušta
da se na državnom nivou vlast formira bez bilo koga. Dakle, bez bilo koje političke partije, ukoliko se neke druge političke partije usaglase i dogovore. Tako da je moguće to napraviti. Koliko smo upoznati s pregovorima, još nije još uvijek bilo riječi o personalnim rješenjima, no izvjesno je da će HDZ dobiti predsjednicu federacije i predsjedavajuću vijeće ministara, je li tako? Pa dakle, prema sadašnjim rješenjima koja imamo uobičajeno kad je u pitanju federacija, obično Bošnjak je premijer, Bošnjakinja, a evo sad imamo priču o tome da je predsjednik, odnosno predsjednica iz reda hrvatskog naroda, predsjednica federacije. Dakle, rekao sam da o kadrovskim rješenjima nismo, to bi nekako bilo logično rješenje da pripadne HDZ-u, a ovoj našoj grupaciji premijera, ali o tom potom kad dođemo do toga pa budemo razgovarati. Do kojeg datuma najkasnije očekujete uspostavu federalne vlade i vijeća ministara, gospodine Nikšiću? A malo prije sam rekao da se nadam da ćemo to uspjeti završiti do nove godine. A na kantonalnom nivou? A kantonalni nivou može puno brže, naravno. Malo mi kraći su rokovi za konstituisanje kantonalnih skupština. Nakon toga, pretpostavljam, konstituisanje kantonalnih skupština na izbor domove naroda, što je uslov za deblokiranje, odnosno mogućnost uspostavljanja federalne i državne vlade, a paralelno s tim, bez ikakvih problema, kad se imaju kantonalne većine, kantonalne skupštine, mogu se napraviti program rada tih vlada i vrlo brzo izabrati vladu. Hoće li se ponovno uskoro sastati, s obzirom da evo nisu donesena ona ostala rješenja, postignuti samo taj prvi dogovor? Mislim da je tako rečeno i na preskonferenciji da ovo nije jedini sastanak. Da li ste možda razgovarali o tome kada ćete se ponovo sastati u sličnom sastavu? Pa dogovorili smo vrlo precizno kako ćemo i šta dalje raditi. Dakle, do petka bi trebalo da razmijenimo programska opredjeljenja s naše strane i ova grupacija stranaka koja je potpisala sporazum. HDZ će nama dostaviti svoje viđenje. Par dana da se prođe kroz ta rješenja koja predlaže HDZ i ono što predlažemo mi. I negdje tamo sredinom sljedeće sedmice da se sastanu u radne grupe koje bi radile na izradi izbornog programa. Očekujemo naravno da bi one vjerovatno, ukoliko bude sve u redu, mogle da završe taj posao do kraja. Slijedi naravno sastanak opet predsjednika političke partije. Gospodine Nikšiću, hvala vam lijepo što ste govorili za program televizije Sarajevo i za Špicu. Hvala vam na pozivu.